Marko Lasar, reprezentativac Crne Gore. Marko, evo, druga utakmica protiv Bosne i Hercegovine, opet vaša pobjeda. Tvoj komentar evo na ovu drugu utakmicu. Pa jeste, danas mnogo teža utakmica nego juče. Bosna je jedan izuzetan protivnik, veoma respektujem Bosnu kao ekipu, ima vrhunske pojedince. Danas mislim da su zaslužili makar bod, jer su igrali veoma kvalitetno prostorno prvom poluvremenu, pali su na velike probleme, 7-6, ali eto, to je rukomet, par sudijskih odluka, eto. Vas na Evropskom prvenstvu očekuje nastup u jednoj balkanskoj grupi, pa evo samo kratko, kakva su očekivanja? Pa jeste, nas čeka ovaj nastup u balkanskoj grupi, veoma teško za nas, moje mišljenje. Opet i naši Balkanci bolje snalaze u našu agresivnim obranu nego što su to neki Skandinavci. Ali eto, to je to, Bože zdravlje, ostavljamo još 2 mjeseca do Evropskog prvenstva, da budemo svi zdravi, da očekamo kako treba. I eto, da se nadamo nekim bodovima i prvoj pobjedi na evropskom ili velikom takmičenju.